Napad na Ugledar. Ruski tenkovi probijaju protivničku odbranu. Snimak moćnog udara projektila težine 317 kg. Žestoke borbe se vode za Vuledar i Bahmut na istoku Ukrajine. Ukrajinske oružane snage izvestile su da je Rusija usmerila svoju artiljerijsku vatru na 40 naselja u blizini Bahmuta. Vojni izvori navode da se ukrajinske snage sada bore da zadrže grad nakon povlačenja ukrajinske vojske iz obližnjeg grada Soledara. U saopštenju kabineta ukrajinskog predsjednika navodi se da je u posljednjem granatiranju ruskih trupa poginulo najmanje 10 ukrajinskih civila, a više desetina ranjeno.